veče, vrijeme je za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona na početku vijesti dana. 4 mjeseca nakon izbora konstituisan Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. U Sapnji je obilježena 26. godišnjica 206. Viteške brigade i Dan nezavisnosti. 1. mart demokratsko opredjeljenje građana i naroda za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu naziv tribine održane na Pravnom fakultetu u Tuzli. U općinama Tuzlanskog kantona održane svečane sjednice općinskih vijeća. Počela gradnja nove trase korita rijeke Tinje, vrijednost projekta 2 miliona maraka. Muftija Tuzlanski upriličio prijem za delegaciju radio televizije Tuzlanskog kantona. Sutra pretežno oblačno vrijeme, krajem dana kiša u većem dijelu zemlje. 4 mjeseca nakon provedenih izbora konstituisan je Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, čime je kompletirana zakonodavna vlast u našoj zemlji. Funkciju predsjedavajućeg Doma naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u naredne 4 godine će obnašati Bakir Izetbegović. Za prvog zamjenika predsjedavajućeg Doma naroda izabran je Dragan Čović, a drugi zamjenik će biti Nikola Špirić. Zastupnički dom parlamenta federacije odobrio je većinom glasova nacrt zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica. Zastupnici su na današnjoj sjednici zadužili vladu federacije da u roku od 30 dana usaglasi prijedlog teksta zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica i uputi u parlamentarnu proceduru. Usvojeni zaključak nalaže da se prijedlog zakona usaglasi zajedno s predstavnicima koordinacije boraca i kampa boraca kao i sa odborom za boračka pitanja zastupničkog doma parlamenta federacije. Borci koji očekuju da zakon ispuni 3 njihova i ranije isticana zahtjeva, odnosno da propiše redovni mjesečni novčani dodatak za ovu boračku kategoriju, uspostavu jedinstvenog boračkog registra kao i prestanak finansiranja boračkih udruženja kojih u ovom trenutku ima u izuzetno velikom broju u federaciji. Na referendumu o nezavisnosti održanom 29. odnosno i 1. marta 92. godine od 64% građana Bosne i Hercegovine koji su se odazvali referendumu o nezavisnosti zemlje, više od 99% glasalo je za. Rezultat je omogućio međunarodno priznanje Bosne i Hercegovine kao nezavisne države. Na historijski datum s ponosom se prisjećamo najboljih sinova naše zemlje koji su prvi hrabro stali na bedem njene odbrane. Velike zasluge pripadaju komandi i borcima 206. Viteške brigade iz Sapne, koje obilježavaju 26. godinu od formiranja. Ulicom 206. Viteške brdske brigade u Sapni prošla je kolona đaka. 26 godina nakon formiranja jedne od prvih viteških brigada u Armiji Republike Bosne i Hercegovine, čiji borbeni put jedan od najblistavijih dragulja u kruni odbrane zemlje, naoružana zastavicama, kapama i šalovima sa simbolima bosansko-hercegovačke nezavisnosti. Pridružili su se vijećnicima i gostima na svečanoj sjednici općinskog vijeća Sapna danu oči 1. marta kao historijskog datuma za sve BH patriote. Čak 370 pripadnika ove brigade koja je iznjedrila 47 dobitnika najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan izgubilo je život tokom borbenih dejstava na ovom području. Ono što je značajno za 206. jeste da je na ovom prostoru zarobljen prvi tenki samohod u armiji Bosne i Hercegovine, da su na ovom prostoru poginula dva narodna heroja na nekoj razlici od 2,5-3 km vazdušne linije, da su ovdje od 92. do kraja do Dejtonskog sporazuma do potpisivanja vođena ogromna borbena dejstva. Čestitke povodom 1. marta, odnosno 26. godišnjice 206. Viteške brdske brigade, bivšim borcima, ratnim vojnim invalidima i porodicama šehida i poginulih boraca, kao i svim građanima, uputio je te na značaj brigade u odbrani zemlje, ukazao i predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona kao njen pripadnik, odnosno sudionik velikih pobjeda boraca ove brigade. I ono što je najvažnije, što treba se znati, da je 206. Viteška brigada gravitirala na prostorima opštine Zvornika i da je pretrpjela dvije najveće ofanzive u toku proteklog rata, to jeste seminar koji je trajao preko 45 dana i čekići nakovanj isto toliko koji je trajao oko 60
dana, to su sve podnijeli borci 206. Viteške brigade. Koristim priliku da se zahvalim i pridodatim jedinica cijelog prostora Tuzlanskog kantona i Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su učestvovali u odbrani teritorije opštine Sapna u tom vremenskom periodu. Svečana sjednica općinskog vijeća povodom 1. marta ujedno je i završnica programa obilježavanja 26. godišnjice brigade u okviru kojeg su organizovane posjete i historijski časovi na Kula gradu u Snagovu gdje je počinjen zločin na 36 civila koji su nakon ubijanja zapaljeni u štali te je lokalitetu Kazan Bašća, a počast je odata i na spomen obilježjima u Sapni. Iz herojske Sapne je danas poručeno da se više od četvrt vijeka bosansko-hercegovačka zastava vihori na East Riveru, te da će puna afirmacija ideje nezavisnosti biti postignuta kada se nađe na jarbolima ispred Evropskog parlamenta, kao i u sjedištu NATO-a u Briselu. Svim građanima Bosne i Hercegovine čestitke u povodu Dana nezavisnosti uputili su predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti Tuzlanskog kantona. U povodu 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine premijer Tuzlanskog kantona Jakob Sujkanović u ime vlade Tuzlanskog kantona uputio čestitku svim građanima Bosne i Hercegovine. Ovo je za sve nas jedan od najznačajnijih dana u godini. To je dan kada želimo snažno izraziti našu opredjeljenost spram odabranog puta neovisnosti i cjelovitosti. Mi ćemo se na najbolji način odužiti patriotama koji su u najtežim ratnim okolnostima sačuvali nezavisno BiH. U ovom vremenu punom izazova imajmo povjerenja jedni u druge i budimo ustrajni u izgradnji stabilne, moderne, evropske Bosne i Hercegovine, za kakvo smo se izjasnili 1. marta 1992. godine, stoji između ostaloga u čestici premijera Sulkanovića. Iskrene čestitke građanima Bosne i Hercegovine uputio i predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Senad Alić. Neka ovaj izuzetno važan dan u novijoj historiji Bosne i Hercegovine bude podstrek svima nama da damo svoj doprinos daljem razvoju, jačanju i izgradnje naše države za dobrobit svih njenih građana. Vratimo samopouzdanje, imajmo povjerenja jedni od druge, budimo ustrajni u izgradnji stabilne i moderne Bosne i Hercegovine, budimo glavni graditelji vlastite budućnosti, poručio je predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona. Na Pravnom fakultetu Univerziteta u Tuzli u saradnji s Behrambegovom medresom i Srednjom ekonomskom trgovinskom školom organizirana je tribina pod nazivom 1. mart – demokratsko opredjeljenje građana i naroda za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Naglašeno je da je neophodno kontinuirano ukazivati na značaj ovog datuma mlađim generacijama. Dan nezavisnosti je jedan od najznačajnijih datuma u hiljadugodišnjoj historiji Bosne i Hercegovine. Stoga na Tuzlanskom pravnom fakultetu redovno podsjećaju na važnost ovog datuma različitim tribinama koje organizuju za studente, ali i učenike srednjih škola. Današnjoj tribini su prisustvovali učenici Behrambegove medrese i Srednje ekonomsko-trgovinske škole. Ovakvim tribinama nastojimo uključiti mlade generacije, dakle, u obilježavanje najznačajnijih datuma ne samo historije Bosne i Hercegovine, nego i uopšte. Onaj pravni fakultet vjerovatno prepoznatljiv po tome. Također je rečeno da uprkos tome što se ovaj praznik ne obilježava u entitetu Republika Srpska, da ipak treba ustrajati u obilježavanju Dana nezavisnosti, te uz pomoć argumenata i bogatih historijskih dokaza podučiti sve stanovnike o njegovom značaju. Svi oni zakoni i propisi koji su doneseni prije Dejtonskog sporazuma su na snazi, s obzirom da je ovaj praznik proglašen 28.2.1995. kao državni praznik, obaveza je znači državi Bosne i Hercegovine da taj praznik obilježava dok se drugačije ne dogovori. Evropa, ja mislim da je navikla na nas, pa evo vidite da i u nekim predpristupnim ovim procesima, jel nama obično pomalo popusti, malo nas prime i tako dalje, tako da je to nešto na što su oni navikli, ali naravno to nije dobro za nas, ne zbog Evrope. Evropa nek smatra šta god hoće, ali mi moramo biti malo ozbiljniji i odgovorniji prema našoj državi. Veliki broj studenata i učenika prisutnih na tribini dokazi da mladi ipak vode računa o Danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine, te da su nove generacije spremne da obrazovanjem brane suverenitet naše zemlje. I na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli u susret Danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine priređeno je tematsko predavanje na kojem su svoje teze izložili studenti odsjeka za historiju. Analizom povijesnih događaja od najstarijih vremena do danas podsjetili su na značaj kontinuiteta bosansko-hercegovačke države. Otvaranjem izložbe o životu na prostoru današnje Bosne i Hercegovine s početka nove ere započelo je obilježavanje Dana nezavisnosti na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Izložba prostori današnje Bosne i Hercegovine u vrijeme predistorijskog i antičkog
političkog razdoblja je posvećena Danu nezavisnosti, jer njena najstarija prošlost počinje u predistorijskom razdoblju i nastavlja se u antičkom, odnosno rimskom, kada je na njenim prostorima zaživjela velika rimska civilizacija, o čemu postoje brojna svjedočanstva, a neka od njih su predstavljena ovom izložbom. S Rimljanima je završeno predhistorijsko razdoblje u današnjoj Bosni i Hercegovini, a uz panoe koji ilustruju sedam vijekova antike, izloženi su i fragmenti arheoloških nalaza sa neolitskog lokaliteta Gornja Tuzla. U iskopavanjima su učestvovali studenti Filozofskog fakulteta, a njihove kolege svi sa odsjeka za historiju uz izložbu su priredili tematsko predavanje o referendumu za nezavisnost. Taj značaj referenduma je veoma veliki za sve one koji Bosnu i Hercegovinu smatraju svojom državom. Oni koji ne smatraju Bosnu i Hercegovinu svojom državom i ne vole svoje, ne vjerujem da će biti prihvaćeni bilo gdje. Referendumom je Bosna i Hercegovina potvrdila svoj identitet i ona je historijska činjenica koja nije nastala u Daytonu, nego mnogo ranije, kazali su studenti. Na predavanju su analizirali razvoj države, njen politički, parlamentarni i ekonomski život od potpisivanja Daytonskog mirovnog sporazuma sve do danas. Na ovom planu razvoja, odnosno jačanja parlamentarnog političkog života, možemo reći da je danas politički spektar mnogo rašireniji nego što je bio nakon rata, kada su dominirali uglavnom jednonacionalne stranke. Događaju na Filozofskom fakultetu su prisustvovali i učenici nekoliko tuzlanskih škola, a izložbu će moći pogledati svi koji ovdje dođu do 15. marta, kad se zvanično i zatvara. 27 godina je prošlo od kako su se bosansko-hercegovački građani izjasnili za nezavisnost Bosne i Hercegovine od tadašnje Socijalističke federativne republike Jugoslavije i ravnopravnost njenih građana i naroda. Velika je razlika između naše zemlje tada i Bosne i Hercegovine danas. Bosna i Hercegovina jeste nezavisna. Međutim, nisu svi narodi, ani svi građani kao pojedinci ravnopravni. Jedan od utemeljitelja nezavisne Bosne i Hercegovine, akademik Mirko Pejanović, rješenje problema i budućnost Bosne i Hercegovine vidi samo u jednom. Ako se uspije dobiti status kandidata, a to vjerujemo da će to biti uspješno, uslijedit će pregovori o poglavljima za članstvo. Unutar tih pregovora se otvaraju mnoga pitanja koja zajedno čine nešto, čine jedan paket evropeizacije države bih. I ta evropeizacija podrazumijeva pravne norme koje proističu iz Europske pravne stečevine, dakle podrazumijeva nove zakone i oblasti politike, kulture, nauke, obrazovanja, zdravstva. I to će biti, mnoge zemlje su na to izgubile neko 4, neko 5, neko 7 godina za te pregovore, jer kroz pregovore se i grade institucije, usvajaju zakoni i tako dalje, da će Bosna i Hercegovina uspjeti da savlada taj, što bi se reklo, okvir evropskih standarda i evropskog zakonodavstva i da ćemo se mi europeizirati. I u okviru te europeizacije otvaraju se i geopolitičke i stvarne mogućnosti da se napravi i reforma Ustava Bosne i Hercegovine i druge političke reforme. Intervju s profesorom doktorom Mirkom Pejanovićem možete pogledati večeras u programu televizije Tuzlanskog kantona s početkom u 21 sat. Vrijeme u kojem živimo i dalje je puno izazova, a cilj svih nas je očuvati jedinstvenu i suverenu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Poruka je ovo sa svečanih sjednica općinskih i gradskog vijeća održanih u povodu Dana nezavisnosti u Tuzlanskom kantonu. Samo pravedna i jaka država može pomoći svojim građanima, a osnovni preduslov za to je imati državu. Zahvaljujući ispravnoj odluci građana na referendumu, danas imamo priznatu državu, rečeno je na svečanoj sjednici Gradskog vijeća Tuzle. Slaviti Dan nezavisnosti u današnje vrijeme veoma je bitno za buduće generacije, jer postoje neki koji negiraju Bosnu i Hercegovinu kao državu, a mi se moramo boriti i izboriti protiv bilo kakvog negiranja Bosne i Hercegovine kao države, njenog opstojnosti i višestoljetnog kontinuiteta. Siguran sam da ne bismo bili to što jesmo, da se nismo izborili za nezavisnost i
obnovu državnosti. Višestoljetni kontinuitet državnosti Bosne i Hercegovine potvrđen je odlukama Zavnobiha i Avnoja. Onda dolazite u situaciju da se raspada bivša Jugoslavija, kritični trenutak, i onda se građane pita o budućnosti Bosne i Hercegovine. I onda građani na najdemokratski mogući način referendumom u vrlo ubjedljivoj većini odlučuju se da potvrde kontinuitet državnosti Bosne i Hercegovine u to doba Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine. Iz gradske uprave Tuzle kažu da su u kritičnom trenutku građani donijeli ispravnu odluku, iako je zbog toga Bosna i Hercegovina postala žrtva agresije. I tada su građani opet pristupili odbrani zemlje. Gradsko vijeće Tuzle ukazuje na značaj referenduma na sjednicama i drugim manifestacijama, a sjećanje na ove historijske događaje Tuzla čuva i u spomeničkoj kulturi. U znak zahvalnosti delegacije su položile cvijeće na spomen obilježja palim borcima na Slanoj banji. 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, u Gračanici je obilježen nizom manifestacija. Ovim povodom brojne delegacije su položile cvijeće na centralno spomen obilježje šehida, poginulih boraca i civilnih žrtava rata 92-95, spomen kosturnicu žrtava iz Drugog svjetskog rata i spomen bistu Josipa Broza Tita. Učenici su upriličili svečani defile kroz centar Gračanice. Na svečanoj sjednici predsjedavajući općinskog vijeća je govorio o značaju obilježavanja ovakvih datuma. Vrhunac državnopravnog razvoja i afirmacije državnosti Bosne i Hercegovine bio je 1. mart 1992. godine, kada su se građani naše zemlje na demokratski provedenom referendumu nadgledanom od međunarodnih promatrača izjasnili za njezinu nezavisnost, suverenost i cjelovitost. Učenici svih osnovnih škola su priredili svoje programe. Paralelna muzička škola je upriličila svečani koncert. Učenici srednjih škola su također u velikoj sali BKC-a izveli svoje programe. Uz 1. mart, dan nezavisnosti BiH, organizovano je niz programa po mjesnim zajednicama i više sportskih aktivnosti. U Živinicama se na svečan način obilježava Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Prigodnim referatom koji je danas podnesen govorilo se o značaju Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. U savremenim državama uobičajeno je da se za određeni datum uz njihove državnopravne tradicije obilježavaju kao državni praznici. Postoje dva državnopravna fenomena koja se u savremenim državama obilježavaju u takvim istorijskim događajima. Jedan je dan državnosti, a drugi je dan nezavisnosti. Obilježavanje ova dva velika praznika najčešće se prepoznaje identitet svake zemlje posebno, njena istorija i kultura. Na sjednici vijeća u Živinicama istaknuto je da privredni subjekti sutra istaknu zastavu države Bosne i Hercegovine na vidno mjesto. A povodom Dana nezavisnosti arhiv Tuzlanskog kantona je upriličio izložbu Obnova i priznanje nezavisnosti Bosne i Hercegovine na temeljima milenijskog kontinuiteta s grbovima iz naše zemlje i sječcima novinskih članaka koji su pisani u vrijeme referenduma 92. godine. Zato što kao i svi mi i naša država ima svoj rođendan, da kažem. Pa tako bismo trebali da poštujemo i da se svake godine slavimo. Bitno je da nam omladina znaju važnost ovih datuma, ovih jubileja za historiju Bosne i Hercegovine i da se oni na ovim povodima educiraju i da kao buduće generacije naraštaj mogu da rade na očuvanju Bosne i Hercegovine, njenog jedinstva, cjelovitosti i svega ostalog. U nastavku dnevnika. Počela gradnja nove trase korita rijeke Tinje, vrijednost projekta 2 miliona maraka. Muftija Tuzlanski upriličio prijem za delegaciju radio televizije Tuzlanskog kantona. Sutra pretežno oblačno vrijeme, krajem dana kiša u većem dijelu zemlje. Saopćenjem za javnost oglasio se samostalni sindikat radnika Rudnika Federacije u kojem izražavaju zabrinutost odnosom sekretarijata energetske zajednice jednog dijela nevladinih organizacija
U vezi izgradnje bloka 7 termoelektrane Tuzla, koja je, kako se navodi, neophodna za opstanak energetskog sektora na području federacije, Samostalni sindikat radnika rudnika federacije zahtjeva od nadležnih institucija da se u potpunosti obezbijede uslovi za izgradnju novih objekata u termoelektranama, navodi se između ostalog u saopćenju. Zastupnici u predstavničkom domu parlamenta federacije podržali su danas prijedloge da Gradačac, Živinice, Gračanica i Srebrenik postanu gradovi. Rasprava o prijedlozima da se općine u federaciji proglase gradovima izazvale su žestoku polemiku u parlamentu, iz koje se moglo zaključiti da je pristup europskim fondovima glavni razlog zbog kojeg su pokrenute inicijative da se općine proglase gradovima. Prijedlog je da se navedene općine proglase gradovima mora potvrditi Dom naroda parlamenta federacije. Redovne sjednice općinskih vijeća održane su danas u nekoliko općina u Tuzlanskom kantonu. Vijećnici u Gradarcu su raspravljali o izmjenama i dopunama budžeta za ovu godinu. Općinsko vijeće u Banovićima usvojilo izvještaj o radu općinskog načelnika i općinskog organa uprave u 2018. U Lukavcu je održana vanredna sjednica općinskog vijeća. Ulaganje u kapitalni projekt je bio jedan od prioriteta općine Banovići u prošloj godini, što je navedeno u izvještaju o radu općinskog načelnika i općinskog organa uprave za 2018. a koji je razmatran na sjednici općinskog vijeća. Da se primijetiti iz jednog obimnog materijala koji su vijećnici dobili u razmatranje, da je ovaj izvještaj dobio podršku općinskog vijeća Banović, pogotovo ako se uzme u obzir da je u prošloj godini, dakle 2018. godini, više od 2,5 milijuna komunitarnih maraka uloženo u infrastrukturne objekte na prostoru općine Banović. Naravno, i za 2019. godinu su određeni planovi predviđeni. U Banovićima se već duže vrijeme govori o izgradnji poslovne zone sadnice, a s tim u vezi vijeće je prihvatilo prijedlog odluke kojim se utvrđuje niz pogodnosti za investitore koji budu zainteresovani za ulaganje i izgradnju poslovnih objekata. Pogotovo za one koji budu pravili objekte koji su veći od 1200 metara kvadratni neto građevinske površine, gdje se predviđa, evo, između ostalog, da će investitor koji bude, dakle, investirao u te svrhe imati za povrat potpun iznos, dakle, uloženih sredstava koji se odnose na sve one prinadležnosti, rentu, uložena sredstva, cjelokupan odnos koji se odnosi na građevinsko zemljište i uređenje gradskog građevinskog zemljišta. Tako, to je samo jedan dio, segment toga, a naravno i oni manji objekti koji budu u određenim procentima bit će subvencionirani od strane općine Banović, što je, evo, posticaj da se jednostavno krene u realizaciju ovog projekta. Vijeće je usvojilo i pravilnik o utrošku sredstava za poticaj i proizvodnje svježeg kravljeg mlijeka, za što je u ovoj godini u budžetu općine planirano 30.000 konvertibilnih maraka. Kako se pokaže da je taj iznos, dakle, 30.000 konvertibilnih maraka nedovoljan, naravno mi ćemo iz ovih sredstava koja su predviđena 150.000 maraka svakom građanu općine Banović koji se bude bavio ovom djelatnosti pomoći da subvenciramo litru mlijeka po cijenju od 0,10 konvertibilnih maraka, odnosno 10 feninga. Povodom 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, održana je svečana sjednica općinskog vijeća Banovići, te položeno cvijeće na centralnu spomen obilježe šehidima i poginulim borcima u centru grada. Općinsko vijeće Gradačac donijelo je rješenje kojim se utvrđuje pravo vlasništva u korist osnovne škole Ivan Goran Kovačić na zemljištu u mjesnoj zajednici Požarike, na kojem je izgrađena područna škola uz naknadu od 44.336 konvertibilnih maraka, koju je škola dužna platiti u roku od 90 dana. Općinski budžet je današnjim izmjenama i dopunama uvećan za 100.000 konvertibilnih maraka, a pretrpio i nekoliko preraspodjela unutar budžetskih kodova. Dvije su najbitnije, evo, da ih izdvojimo, to su odluka prije svega o stavljanju van snage odluke uspostavi prava gradnji nekretnine u vlasništvu općine Gradačac i rješenje o pravu gradnje. Znači, ovdje se stavlja van snage odluka općinskog vijeća po kojoj je dozvoljeno školi Ivan Goran Kovačić da gradi školu na općinskoj zemlji na roku 30 godina bez naknade i donosi se novo rješenje sad po kojoj će biti dozvoljena gradnja uz novčanu naknadu. Znači, cijena kvadrata zemlje je procijenjena 17 maraka. Tako da će se riješiti ovaj problem koji tišti građane. Škola je napravljena da se legalizuje taj objekat i da djeca krenu u septembru u rednu školsku godinu. Isto tako, bilo je danas rebalans budžeta, izmjene i dopune budžeta, nekih rebalansirano je nekih 100.000.
na izgradnju ulice Hazna, gdje je 100.000 došlo iz GSM licence sa višim nivoa. I također imamo 40.000 odvojeno za kupovinu zemljišta za izgradnju igrališta u Jelovče selu. Nakon radne održana je svečana sjednica općinskog vijeća u povodu 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, na kojoj je podnesen prigodan referat o historijskom značaju ovog datuma za opstanak Bosne i Hercegovine kao države i mjestu gradašca u kontekstu odbrane Bosne i Hercegovine u odbrambeno-oslobodilačkom ratu i poslijeratnom razvoju. Delegacije su položile cvijeće na centralnom spomenobilježju šehidima, poginulim borcima i civilnim žrtvama odbrambeno-oslobodilačkog rata od 1992. do 1995. godine i spomenobilježju poginulim borcima narodno-oslobodilačkog rata od 1941. do 1945. sa spomen kosturnicom. Osim prijedloga odluke o izmjeni odluke o imenovanju predsjednika i članova Komisije općinskog vijeća kao stalnih radnih tijela, vijećnici u Sapni su jednoglasno usvojili i nacrt odluke o određivanju naziva ulica u mjesnoj zajednici Vitinica. Usvojen je i prijedlog odluke o utvrđivanju prosječne konačne građevinske cijene 1 m2 korisne stambene površine na području općine u ovoj godini. Kako se većina sportskih kladionica nalazi preblizu školskih objekata u Sapni, vijećnici su se očitovali po ovom pitanju. Vijećnici općinskog vijeća Sapna danas su jednoglasno prihvatili inicijativu kojom se zadužuje općinski načelnik i službe da naprave akt u skladu sa zakonima u cilju otklanjanja svih kladionica u centru općine Sapna. Ova inicijativa proizlazi iz toga da navedene sve, odnosno sve kladionice ne plaćaju općinsku komunalnu taksu i pored toga općinsko vijeće je prije diskutovalo o ovom problemu. Između ostalog, vijećnici u Sapni usvojili su prijedlog odluke o izgradnji kulturno-sportsko-rekreacionog centra u mjesnoj zajednici Sapna, kao i prijedlog odluke o izgradnji objekta kolektivnog stanovanja s ciljem provođenja podprojekta Bosna i Hercegovina 6, državnog projekta stambenog zbrinjavanja u okviru regionalnog stambenog programa. Odluku o imenovanju privremenog nadzornog odbora u javnom preduzeću Rad Lukavac donijelo je općinsko vijeće na redovnoj sjednici održanoj 18. februara ove godine. Dva dana kasnije načelnik Lukavca podnio je inicijativu o njenom preispitivanju. Na kraju se vijećnici morali izjasniti o prijedlogu načelnika da se poništi odluka o imenovanju privremenog upravnog nadzornog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac proistekle na 26. sjednici i konstatujem da je sa 8 glasova za, 19 glasova protiv i 2 glasa suzdržana ovaj prijedlog načelnika za preispitivanje te odluke, odnosno da se poništi ta odluka, de facto nije prihvaćena. U povodu 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine lukavački vijećnici su uputili čestitke građanima ove općine i Bosne i Hercegovine. Delegacija Europske unije u Bosni i Hercegovini okončala je procedure izbora izvođača radova na regulaciji korita rijeke Tinje u užem gradskom području Srebrenika. Gradit će se potpuno nova trasa korita rijeke. U radove na iskopu nove trase korita uložit će se oko 2 miliona maraka. Nakon što je delegacija Europske unije u Bosni i Hercegovini okončala procedure izbora izvođača radova na regulaciji korita rijeke Tinje u užem gradskom području Srebrenika, koji su povjereni konzorciju Roading DOO Gračanica, Jata Group Srebrenik i Eco Euro Team iz Krupe na Vrbasu, počela je realizacija jednog od najznačajnijih infrastrukturnih projekata na području općine Srebrenik. Uspjeli smo posredstvom Europske unije obezbijediti novčana sredstva za realizaciju projekta izrade novog korita rijeke Tinje na potezu od Kopčića mosta do ušća Pačkinog potoka. Ovaj projekat je ukupne financijske vrijednosti preko 2 miliona konvertibilnih maraka i ono što moramo naznačiti da ovdje nije bitno samo u investicionoj vrijednosti projekta koji iznosi preko 2 miliona maraka, nego da je osobenost u njegovoj stvarnoj efektivnoj vrijednosti. Imajući u vidu da nakon realizacije ovog projekta da će kompletno ovo naselje, koje je možda čak i najbrojnije, najgušće naseljeno na području općine Srebrenik, biti u potpunosti zaštićeno od budućih poplava i vodnih nanosa. Tako da možemo slobodno reći da je ovo
u desetinama miliona konvertibilnih maraka vrijednost ovog projekta. Pripremni radovi na novom koritu rijeke Tinje su već počeli, a rok za završetak svih radova je 12 mjeseci. Nakon završetka pomenutih radova od poplava će obezbjeđeno biti površina od oko 50 dunuma koja će biti otvorena za buduću izgradnju. Nakon realizacije ovog projekta bit će sačinjen plan parcelacije, čime će općina Srebrenik dobiti nove kvalitetne površine novog gradskog građevinskog zemljišta, tako da će isto biti temeljem projektne dokumentacije, usvojene prostorno-planske dokumentacije, i sad će biti privedena namjeni, naravno bit će putem javne licitacije dodijeljena korisnicima koji budu ostvarili pravo davanjem najveće ponude, tako da evo možemo kazati, evo ekskluzivno, da će doći i do širenja gradskog građevinskog dijela i na područje mjesne zajednice Bara, područje gdje se i trenutno nalazimo. Osim ovog projekta, kako ističe načelnik općine Srebrenik Niha Domerović, u 2019. godini izdvojit će se i dodatnih 250.000 konvertibilnih maraka za sanaciju kritičnih tačaka i čišćenje naplavina u koritu rijeke Tinje na cijelom području općine Srebrenik. U muftijstvu Tuzlanskom upriličen je prijem za predstavnike radio televizije Tuzlanskog kantona u povodu 26. godišnjice ovog javnog preduzeća. Ocijenjeno je da je višegodišnja saradnja bila veoma uspješna i da je radio televizija Tuzlanskog kantona uspjela odgovoriti zadatku praćenja svih važnijih događaja. Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović je izrazio zahvalnost. Sve događaje važne za islamsku zajednicu Radio Televizija Tuzlanskog kantona godinama medijski pokriva i informiše gledatelje. Ova saradnja će biti nastavljena, dogovoreno je na sastanku predstavnika muftijstva Tuzlanskog i Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Mi smo zahvalni Radio Televiziji Tuzlanskog kantona. Činim to u ovoj prilici u ime muslimana koji žive u ovom dijelu domovine islamske zajednice, u ime brojni naših džemata, službenika. Nadamo se da će tako biti u buduće. I predstavnici radio televizije Tuzlanskog kantona su zadovoljni saradnjom sa islamskom zajednicom. Kažu da cijene izraz zahvalnosti muftijstva Tuzlanskog i najavili su ovogodišnji ramazanski program. Mi ćemo i ove godine, kao i svih ranijih, posvetiti posebnu pažnju našem programu Ramazanu. Radit ćemo jedan veliki, tako da kažem, ramazanski program koji će, nadamo se, biti najkvalitetniji do sada. Mogu najaviti da će svaki dan naši gledalci moći pratiti 4 sata programa, ramazanskog programa, specijalizovanog programa i dodatne još neke segmenti, dijelove ostacima programa. Znači, 3 sata programa bit će posvećene oko samog prije i poslije iftara i 1 sat uoči sehura. Ramazan u 2019. godini počinje u ponedjeljak 6. maja i traje 29 dana. Bilo bi to sve u Dnevniku. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Najavljuje 2. marta u subotu sa početkom u 11 sati svečano otvaranje tržnog centra u Kalesi, bivši centar Omega. Pored redovnih akcija, za cijenjene kupce smo pripremili i specijalnu ponudu, preko 300 artikala sniženih do 20%. Na dan otvaranja Bellamy Onyx vam je također pripremio i poklon pakete, veliki broj promocija i degustacija, roštiljadu, kafu iz najveće džezve na Balkanu, muziku uživo. I specijalna ponuda, bik na ražnju, kako bi počastili sve prisutne goste. 2. mart, subota, sa početkom u 11 sati, svečano otvaranje tržnog centra Bellamy Onyx u Kalesi. Dobrodošli.
za svoju kožu biram uvijek samo najbolje. U najkraćem roku uz Selton Geli i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akni, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama. Novi proizvod visoke kvalitete koji je osvojio njemačko tržište od sada i u Bosni i Hercegovini. Javuz vam nudi novi sistem Baufest 8500 koji ispunjava zahtjeve svih klijenata. Sedmokomorna tehnologija dizajnirana za optimalnu toplinsku i zvučnu izolaciju. Javuz, drugo ime za stolariju. Juče su igrane prve utakmice četvrtfinala nogometnog kupa Bosne i Hercegovine. Zvijezda Tošk 0-2, Sarajevo Zrinski 1-0 i Široki Breg Borac 2-1. 5. marta snage će odmeriti Sloga i Klis od 15 sati. Uzvratni susreti na rasporedu su 13. marta. U 16. kolu rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine sastav Konjuha na svom parketu dočekuje ekipu Sloge iz Gornjeg Vakufa Uskoplja. Ovo je vrlo bitna utakmica za Živiničane jer je gost direktan konkurent za play-off. Svjedoci smo da prošle polusezone bili smo u Vakufu, to je neka možda najbolja priča BH rukometa trenutno. Ljudi su dobili novu dvoranu, pune su tribine, 2000 navijača je nas dočekalo dole kad smo bili. Nažalost nismo uspjeli nešto pozitivnije izvući zbog više faktora u prvoj polusezoni, ali s druge strane opet protiv Bosne Visočke isto smo svjedoci da bila je prepuna ta mala dvorana, znači publika je utjecala puno za atmosferu i puno pritiska se osjetilo na jednoj i na drugoj utakmici. Ja se nadam da će napokon i pozitivni taj val rezultata koji nam ide i koji nam je išao ići naš korist sada. Znači, očekujem puno dvoranu u Živinicama, oni su nam direktni konkurenti za broj na tabeli. Utakmica Konju Sloga igra se u subotu u gradskoj dvorani u Živinicama sa početkom od 19 sati. Ovom prilikom su pozvali sve ljubitelje rukometa da dođu i podrže ekipu Konjuha da ostvari tri vrlo vrijedna boda. Ekipa Centra posljednji polufinal skupa Bosne i Hercegovine u futsalu. U posljednjem meču četvrtfinala Centar je na Palama pobjedio ekipu Jahorine sa 4-1. Plasman u polufinale ranije su osigurali Zinski, Mostar Staklorad i Kaskada. U polufinalu 6. marta će se sastati Zinski centar i Kaskada Mostar Staklorad. Belamionix najavljuje 2. marta u subotu sa početkom u 11 sati svečano otvaranje tržnog centra u Kalesi, bivši centar Omega. Pored redovnih akcija, za cijenjene kupce smo pripremili i specijalnu ponudu preko 300 artikala sniženih do 20%. Na dan otvaranja Belamionix vam je također pripremio i poklon pakete, veliki broj promocija i degustacija, roštiljadu, kafu iz najveće džezve na Balkanu, muziku uživo. I specijalna ponuda, bik na ražnju, kako bi počastili sve prisutne goste. 2. mart, subota, sa početkom u 11 sati, svečano otvaranje tržnog centra Belamionix u Kalesi. Dobrodošli, dobrodošli, dobrodošli. Za svoju kožu biram uvijek samo najbolje. U najkraćem roku uz Selton Geli i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akni, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama. Savršen spoj, tradicionalna receptura, okusi, novi izazovi. Suhomesnati proizvodi od goveđeg mesa. Mesna industrija, Primavip, Orašje. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u našoj zemlji bilo pretežno sunčano vrijeme.
U Bosni prijepodne pretežno oblačno vrijeme uz postepeno smanjenje oblačnosti tokom poslijepodneva. U Hercegovini sunčano, u jutarnjim satima i prijepodne u Bosni je moguća slaba kiša, a na planinama slab snijeg. Jutarnja temperatura od 1 do 6 na jugu do 8, a najviša dnevna temperatura od 6 do 12 na jugu naše zemlje od 13 do 17 stepeni. Sreća za svaki dom, a dodatna sreća su izuzetno kvalitetni drveni italijanski kreveti sa dušecima i trpezarijski stolovi i stolice. Nevjerovatno niske cijene, dodatno su snižene, pa ne propustite ovu priliku. Pravac Grgaprom. U sunčano vrijeme i porast temperatura većina populacije će se osjećati ugodnije. Tegobe kod kroničnih bolesnika i meteoropata tokom dana će se umanjiti. Danas se na putevima u našoj zemlji se obraća po suhom kolovozu, a iz Bihamka upozoravaju na učestale odrone na brojnim dionicama. Tokom noći zbog pada temperature na dionicama u višim predjelima mogući su nailasti na poledicu. Iz Bihamka savjetuju oprezniju vožnju. Na graničnim prilazima čekanja nisu duža od pola sata.